Oko 20 miliona dinara godišnje grad Valjevo i javno komunalno preduzeće Vidrak isplate građanima za oštete usled ujede pasa lutalica. Samo za 7 meseci ove godine isplaćeno je 5,6 miliona dinara, što je ogroman udar na budžet. Niko ne može proceniti tačno koliko će to biti do kraja godine. Prošle godine je isplaćeno 11,1 milion dinara. Ako znate da je grad otprilike isplati isto negde toliko, to su znači ozbiljne pare koje se izdvajaju svake godine, negde blizu 20 miliona se izdvoji za te oštete. Ja se malo pozabavio tim u prethodnom periodu i naprimjer našao sam slučaj, ista adresa, isto prezime, naplaćeno 2012. otprilike sin, 2014. otac. Tako, teoretski je to moguće da se desi, ali priznajte da je to zaista, može se reći da je to sumnjivo, tako. Za odštetu od ujeda pasa građanin može da dobije i do 150.000 dinara, pa je prema rečima VD direktora javno-komunalnog preduzeća Vidrak, Đorđe Milanovića, moguće da pojedini sugrađani to zloupotrebljavaju. Mi smo angažovali sada i advokata, mi ćemo probati da oborimo tih par tužbi. To je nekako se brzo rešava, znate. Desi se ujed, na primjer u februaru, vi već u maju imate presudu. A što je potrebno da se dokaže kako bi... Pa kažem vam i to, ko garantuje da taj pas nije vlasnički? Ako taj pas nije uhvaćen, šta po izjavi to oštetenog lica kaže da je pas lutalica. Ko garantuje da taj pas nije iz nečijeg dvorišta, da to nije vlasnički pas? Sigurno da ima dosta toga. Sigurno da se dešava da nekoga ujede vlasnički pas, na primjer komšin, a on se sa komšinom dogovori komšinom isplati neku oštetu, a onda kaže zašto ne bi to naplatio od grada i od Vidraka, pa dođe, podnese zahtev i kaže ujedemo pas lutalica. Iako verovatnoća da pojedini sugrađani zloupotrebljavaju odštetu postoji, u javnom komunalnom preduzeću kažu da postoji i procena da na ulicama grada Valjeva ima od 300 do 500 pasa lutalica, a oko 190 se trenutno nalazi u prihvatilištu. Ono što je bitno, što sam više puta isticao, svi su čipovani, svi su vakcinisani. Mi smo ove godine oko 130 sterilizacija uradili, što nije bio slučaj nekih prethodnih godina. Znate da na Skupštini prošle godine nije usvojena nova odluka o držanju domaćih životinja i strategija za smanjenje populacije napuštenih pasa i mačaka, što bi nam sigurno pomoglo u radu. Međutim, mi se ponašamo kao da je ta strategija usvojena. A ta strategija se zasnivala na metodi CNR, što znači uhvati, steriliši i pusti. Tako da mi sada kada uhvatimo psa, obavezno radimo sterilizaciju i pripremamo pse za udomljavanje. Problem sa psima lutalicama čest je u gradu, ali ih je veliki broj i u prigradskim naseljima. Neretko se dešava da se ljudi neželjnih kućnih ljubimaca oslobađaju na ovaj način. To je interesantno da vi imate situaciju da iz grada obično odvezu, postave kućiće u selo, odnosno pse, a ovi iz sela opet kada pođu petkom, na primjer, kad pijačni dan u grad, tada najčešće se pojavljuju, oni ih ostave negde u gradu. Tako da to je neki dvosmeran pravac. Jedini način da se smanji broj pasa lutalica su prema rečima vršioca dužnosti direktora javno-komunalnog preduzeća Vidrak Đorđa Milanovića stalne akcije komunalne i veterinarske inspekcije. Gradonačelnik Valjeva Stanko Terzić sa saradnicima, zamenikom gradonačelnika Žarkom Kovačem, direktorom Direkcije za urbanizam, građevinsko zemljište, puteve i izgradnju Valjeva Draganom Jeremićem, Milanom Trifunovićem iz Direkcije, načelnicima gradskih uprava i Milanom Mihajlovićem, načelnikom sektora za vanredne situacije MUP-a Srbije u Valjevu, održali su sastanak danas sa predstavnicima javnog preduzeća Putevi Srbije. Na sastanku je bilo reči o rešavanju problema odvođenja površinskih voda sa obilaznog puta pravac za Užice i puta M4 pravac za Beograd, kao i o asfaltiranju deonice puta M4 koju održava javno preduzeće Putevi Srbije. Ovom prilikom ocenjeno je da su površinske vode na ove dve deonice izazvale velike probleme prilikom majskih poplava, ali i tokom padavina u periodu nakon njih, i da pod hitno taj problem grad zajedno sa javnim preduzećem Putevi Srbije mora početi da rešava. Kada je reč o odvođenju površinskih voda na obilaznom putu, na današnjem sastanku zaključeno je da se definiše precizan projektni zadatak i da direkcija raspiše tender za izradu projekta.
Osim toga, dogovoreno je da se organizuje sastanak sa predstavnicima preduzeća koja se nalaze duž obilaznog puta kako bi se pristupilo rešavanju odvođenja površinskih voda. Na današnjem sastanku, prilikom razmatranja problema odvođenja površinskih voda sa puta M4, ocenjeno je da se mora u novom naselju i Goriću izvršiti rekonstrukcija postojećih kanala i vodopropusta ispod puta M4. Takođe je ocenjeno da se mora rešiti problem fekalne i kišne kanalizacije. U narednom periodu predstoje intenzivniji sastanci o ovoj temi između predstavnika grada Valjeva i javnog preduzeća Putevi Srbije, na kojima će biti reči o pojedinostima u vezi predstojećih radova i na kojima će biti precizirane međusobne obaveze. Valjevska policija je u akciji usmerenoj na suzbijanje prometa opojnih droga na teritoriji grada Valjeva uhapsila NM, rođenog 1979. godine iz Valjeva. Po ovlašćenju višeg javnog tužioca određena mu je mera zadržavanja do 48 časova. Zbog postojanja osnovane sumnje da je izvršio krivična dela neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga i nedozvoljena proizvodnja, držanja, nošenja i prometa eksplozivnih materija. Kod osumnjičenog je prilikom pretresa stana pronađeno 25 grama bele praškaste materije za koju se sumnja da je opojna droga amfetamin. Upakovana je u jednu veću i 7 manjih kesica, kao i jedan prazan okvir za pištolj i 48 metaka za pištolj različitog kalibra. Sudija za prethodni postupak odredio mu je pritvor. Policija je izvršila pretres na više lokacija, kojom prilikom je u jednom stanu u Valjevu pronašla manju količinu zelene biljne materije za koju se sumnja da je opojna droga marihuana. U selu Bujačić, pored napuštene kuće, policija je pronašla manji zasad biljke kanabis. U Ljigu prilikom pretresa dva stana pronađena je zelena biljna materija za koju se sumnja da je opojna droga marihuana i jedan pištolj u ilegalnom posedu. Pripadnici policije u Valjevu koji obavljaju poslove na suzbijanju krijumčarenja opojnih droga i narkomanije od početka godine uhapsili su 22 osobe koje su predate nadležnim organima. Zaplenjeno je oko 1,5 kg opojne droge marihuane kao i više od 1,5 kg opojnih droga heroin, amfetamin i kokain. Također, podnete su 33 krivične prijave zbog izvršenih krivičnih dela, neovlašćena proizvodnje i stavljanja u promet opojnih droga kao i neovlašćenog držanja opojnih droga. Ubodi ili ujedi insekata uglavnom prolaze nezapaženo, ali nisu retki ni alergijske i druge neprijatne reakcije na koži. Najčešće su reakcije na ubode pčela, osa i stršljena, ali eto je period kada ovih insekata ima najviše u prirodi. Broj ubode je verovatno isti kao i ranijih godina, ali kako kažu u Kabinetu za alergološku dijagnostiku pri opštoj bolnici Valjevo, broj alergijskih reakcija je u porastu iz dana u dan. I sve veći broj ljudi koji postaju alergični na ujed nekog od insekata. Kako bismo baš sve to objasnili, najverovatnije sa novom tehnologijom koja vlada u prirodi, znači sa upotrebom sredstava, pesticida, herbicida i raznoraznih drugih sredstava kojim se tretiraju biljke i na kraju krajeva i raznorazni drugi insekti, najverovatnije da je ceo keč u tome, jer mi... Od uvek su postojale alergijske reakcije na ujed insekata i one se opisuju čak i neki vek pre nove ere kada je izvesni kralj Menese i tako dalje umro od ujeda insekta. Od tada se zna praktično da alergijska reakcija i da ujed insekta može da bude koban po osobu koju ujede. Pacijentima se alergijske reakcije javljaju najčešće nakon uboda pčela, ose, stršljena i bumbara, a najopasniji su ubodi u glavu i vrat. Ono što je nepredvidivo jeste da alergija na ubod može da se javi i kod osoba koje nemaju atopijsku konstituciju, odnosno nisu skloni alergijama. Iz tog razloga ubod neotrovnih insekata može da bude koban. Prema rečima alergologa Kabineta za alergološku dijagnostiku opšte bolnice Valjevo, doktorke Rade Vilotić, gotovo kod svakog se na mestu uboda insekta javljaju otok, bol i crvenilo, ali reakcije mogu da budu i mnogo ozbiljnije. Alergijska reakcija može se različito manifestovati, uglavnom najčešće biva otokom lokalno na mestu, što je logična reakcija, a onda diseminovanim otokom, mekih tkiva, takozvanim angioedemom, ili
koprivnjačom, diseminovanom koprivnjačom, što u suštini predstavlja manje više benigna stanja. Ali, ukoliko se javi pad krvnog pritiska, takozvani anafilaktički šok, koji može biti od sniženog do potpuno nemerljivog krvnog pritiska sa gubitkom svesti, znači, ili gušenje sa sviranjem u grudima, taj takozvani bronhospazam, to predstavlja jako ozbiljne i teške anafilaktičke reakcije koje su po život opasne. Se ujede većeg broja insekata, može da se javi toksična reakcija i tada se obavezno treba javiti lekar. Što se tiče ujeda većeg broja insekata, bilo kojih od ovih pomenutih, a da se desi kod pacijenta, bez obzira što on nije imao možda u tom momentu brzu i promptu reakciju kakva obično biva, i nastaje odmah, i takve su i najozbiljnije, odmah nekoliko minuta od ujeda insekta, treba da se javi lekaru i treba da bude zaštićeni sa antibiotskom terapijom i treba da budu zaštićeni sa antialergijskom terapijom također, bez obzira što nisu ispoljili pravu kliničku sliku alergijske reakcije. Nisu promene samo po koži, nisu promene ni samo na respiratornom sistemu. Retko se dešava, ali promene mogu da se jave i na drugim organima. Neko može da dobije šlog, neko može da dobije oštećenje nekih nerava, neko može da dobije oštećenje, recimo, ako u predelu obraza oštećenje facijalisa. I ukoliko se na vreme i brzo ne interveniše i većim dozama kortikosteroida, mogu da ostanu trajne posledice u smislu paralize facijalisa. To je samo jedan primer od mogućih neželjenih reakcija koje mogu da se dese. Kako je u pitanju brza reakcija, pacijenti obično odlaze najbližem doktoru, gde odmah primaju terapiju. Ozbiljniji slučajevi se hospitalizuju u opštoj bolnici Valjevo. Svim pacijentima koji znaju da imaju jake alergijske reakcije na ubod insekta, najbolji bi savjet bio da izbjegavaju kontakte sa njima, ali bi to značilo i da ne provode vreme u prirodi, što je nemoguće. A taj period kad su oni prisutni je jako dug, tokom celog leta, pa praktično jeseni, dok traju ljubenice, pa posle grožđe i tako. Znači, savjetujemo takvim pacijentima da nabave sredstvo za samopomoć koje se zove EpiPen, koje ima u vidu jednog šprica koji u sebi sadrži adrenalin u određenoj dozi od 0,3 mg i koje oni mogu sebi dati u momentu da ih zadesi ujed insekta, a da su pri tome prethodno imali naravno tu ozbiljniju alergijsku reakciju, koji mogu biti u bilo koji deo tela do koga najpre mogu da stignu davajući tu injekciju. U poslednje vreme primećen je i veći broj komaraca na koje također postoje alergijske reakcije u vidu otoka crvenila i bola. Deca su posebno osetljiva na ubode komaraca, pa se kod njih često javljaju izraženi otoci i crvenila, a manja deca često raščešu kožu pa je moguće da je i inficiraju. Kod izraženih otoka ili kod velikog broja ujeda preporučuje se davanje sirupa antihistaminika. Mladi vaterpolisti kluba Bayer 08 iz Nemačke ovih dana borave u našem gradu. Oni su tu na pripremama kao gosti vaterpolo kluba Valis. Svakodnevno treniraju u Petnici sa dečacima oba valjevska vaterpolo kluba. Predstavnik gradske uprave Aleksandar Vujić Subotić u ime grada pozdravio je goste i poželao im dobrodošlicu. Nadam se da su imali ugodan boravak u Valjevu za ovih par dana. Vreme je lepo, tako da vaš sport je mogao ovih dana i da dođe do izražaja, da odigrate neku utakmicu i da na pravi način upoznate i klub koji je vaš domaćin, a i sportski objekat na kom ste imali priliku da igrate i utakmicu. Mi nama kao gradu veliki je ponos i čast da ovakav klub dođe u posetu našem gradu. Vaterpolo je sport koji u našoj državi zavređuje mnogo više, što su pokazali svojim rezultatima i zlatnim medaljama na evropskim i svjetskim prvenstvima. Sredstva koja se ulažu u ovaj sport s razmjerno rezultatima nisu ni približno jednaka u državi pa ni u Valjevu. Grad Valjevo je veoma ponosno na svoj jedan i drugi klub, ovdje prvenstveno na klub vaterpolo klub Valis, koji sa svojim rezultatima i uspjesima čini nas sve ponosnim, a mi kao grad smo toliko dugujemo vašem sportu da od sljedeće godine vi ćete praktično dobiti i taj novi sportski objekat kako bi mogli u svom gradu da imate i treninge i utakmice i da se više ne mučite i putujete po okolnim opštinama da bi mogli da igrate. Prisutnima se obratio trener kluba Bayer 08 Jens Goldbaum na engleskom jeziku i zahvalio se na gostoprimstvu u vaterpolo klubu Valis. Rekao je da je srećan što su ovdje i da su u prethodnih
šest dana imali savršeno vreme, kao i uslove za treniranje. Uživali su u svakom trenutku i izrazio nadu da će doći ponovo naredne godine. Proteklih dana domaćini su se potrudili da gostima pokažu lepote svog grada. Iako su treninzi iscrpljujući, ipak je bilo vremena za druženje. Opet zahvaljujući saradnji našeg sportskog direktora Predraga Mihajlovića, koji trenutno se nalazi u Australiji, ali je normalno svojim kontaktima uspeo da nas poveže sa vaterpolo klubom Bayer i omogući da i oni dođu u ovom periodu i budu gosti našeg grada, odnosno našeg kluba. Uspeli smo da organizujemo i turnir koji je počeo 13. odnosno juče. Učesnici turnira su Waterpolo klub Valis, Waterpolo klub Valis 93, Waterpolo klub Bayer i Waterpolo klub Radnički Kontiki iz Kragujevca. Normalno mi smo nazvali taj turnir turnir prijateljstva iz tog razloga što smatramo i mislimo da je najbitnije da deca odigraju utakmice među sebe, da sklope nova poznanstva i prijateljstva, a ovom prilikom normalno i da deca iz Nemačke upoznaju i kulturu našeg naroda. Zahvalio bih se i gradu Valjevu koji nam je i delom omogućio da sa finansijske strane normalno da organizujemo ovaj turnir. Ovom prilikom se zaista zahvaljujem i zahvalio bih se i preduzeću Vali koji je isto učestvovao u ovoj našoj akciji. Pokrovitelj turnira prijateljstvo jednim delom je grad Valjevo kao i preduzeće Vali. U Srbiji danas bilo je sunčano i tropski toplo. Posle podne na severu zemlje došlo je do naoblačenja i osveženja sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Maksimalna dnevna temperatura kretala se do 37 stepeni Celzijusa na jugoistoku Srbije. U Valjevu sutra delimično oblačno sa slabom kišom. Temperatura vazduha niža za 10 stepeni nego prethodnih dana, što znači da će se živo u termometru kretati između 19. i 23. podeljka. Brzina vetra standardna kao i prethodnih dana od 4 do 7 km na čas. Biometeorološka situacija nepovoljno će uticati na osobe sa respiratornim i cerebrovaskularnim tegobama. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu pospanosti, promenljivog raspoloženja i bolova u mišićima. Očekuju se termički uslovi u granicama prosječnih vrednosti, pa se savjetuje adekvatno odevanje i umerena fizička aktivnost. Oprez učesnicima u saobraćaju. Al tren je jako dug, znam, probao sam sve i sad sam konačno nje. Ona zatvara.